Tokom decenija desio se veliki broj nestanaka koji su se desili pod misterioznim okolnostima, ostavljajući za sobom tragove koje niko nije mogao da odgonetne. Od poznatih avijatičara do moćnih sindikalnih lidera. Ovi nestanci šokirali svijet i ostavili neizbrisiv trag u kolektivnom sjećanju. Mi vam danas predstavljamo 5 najvećih nestanaka ikada. Prije početka videa zamolio bih vas da ako to već niste, da se pretplatite na naš kanal kako bi nas podržali u daljem radu, a mi sada idemo u ovaj video. Amelia Earhart. Amelia Earhart je bila američka pilotkinja koja je postala svjetski poznata po svojim hrabrim letovima i pokušajima da obori brojne avijacione rekorde. Rođena je 24. jula 1897. godine, a najpoznatija je po svom pokušaju da obiđe svijet avionom 1937. godine. Nažalost, ona i njen navigator Fred Newman nestao su tokom tog leta, što je dovelo do jedne od najvećih misterija u historiji. Prije svog pokušaja obilaska svijeta, Earhart je postala prva žena koja je sama preletjela Atlantski okean, što je učinila 1932. godine. Također je oborila brojne druge rekorde u letenju i postala inspiracija mnogim ženama širom svijeta koje su sanjale karijeru. Iako je intenzivna potraga trajala nakon njenog nestanka, Earhart i Newman nikada nisu pronađeni, što je izazvalo brojne teorije o njihovoj sudbini. Njihov nestanak i dalje intrigira ljude širom svijeta, a Earhartova ostaje ikona hrabrosti i pionirstva u svijetu aviona. Mary Celeste. Mary Celeste je bio brod koji je postao poznat po svom misterioznom nestanku i otkriću da je pronađen napušten i bez posade u Atlantskom okeanu 1872. godine. Brod je bio u dobrom stanju sa natovarenim teretom i hranom, ali bez ikakvih tragova o tome šta se desilo sa posadom. Brod je bio pronađen 4. decembra 1872. godine u blizini portugalskog otoka Azori, a posada, uključujući kapetana i njegov porodcu, potpuno je nestala. Brojne teorije su iznesene o tome šta se zapravo dogodilo na brodu, uključujući piratstvo, napad divljih životinja, sabotažu ili čak masovno mentalno oboljenje među posadom. Međutim, nijedna od ovih teorija nije potvrđena, a sudbina posade ostaje jedna od najvećih misterija morske historije. Let 19. Let 19, također poznat kao Bermudski trougao incident, dogodio se 5. decembra 1945. godine kada je grupa 5 američkih aviona TBF Avenger nestala tokom rutinskog leta kao dio vojne obuke. Avioni su bili pod komandom iskusnog instruktora letenja, poručnika Charlesa Taylora. Let 19 je trebao biti rutinski let za obuku bombardovanja i navigacije iznad Atlantika, ali se nikada nije vratio u bazu. Nakon što su posljednji put viđeni, avioni su nestali zajedno sa 14 članova posade. Nakon nestanka pokrenuta je jedna od najvećih potraga u historiji američkog ratnog vazduhoplovstva. Međutim, ništa nije pronađeno osim nekoliko dijelova olupine i morske pjene. Misterija leta 19 dodatno je pojačana kada je hidroavion Martin Mariner, koji je bio poslan u potragu, također nestao, a sa njim i članovi njegove posade. Do danas ostaje nejasno šta se tačno dogodilo sa avionima Let 19 i Martin Marinerom, a ova nesreća doprinijela je formiranju legendi i teorija o Bermudskom trouglu, području Atlantika gdje su se navodno dogodili brojni nestanci aviona i brodova. Nestanak malezijskog aviona. Nestanak malezijskog aviona, koji se desio 8. marta 2014. godine, jedan je od najvećih misterija u historiji vazduhoplovstva. Avion sa 239 putnika i članova posade nestao je iznad Indijskog okeana dok je letio između Kuala Lumpura i Pekinga. Nakon što je izgubljen kontakt s avionom, pokrenuta je jedna od najvećih međunarodnih potraga u historiji. Traženje je obuhvatalo ogromno područje Indijskog okeana, ali je potraga bila bezuspješna. I pored intenzivnih napora i upotrebe najsavremenije tehnologije, olupina aviona nikada nije pronađena. Nestanak aviona izazvao je široku spekulaciju i teorije zavjere. Iako su dijelovi olupine kasnije pronađeni duž obale Indijskog okeana, misterija nestanka aviona i dalje ostaje nerazjašnjena. Ovo je slučaj koji je ostavio svijet u potpunom neznanju i izazvao mnogo pitanja o bezbjednosti vazdušnog saobraćaja i sposobnosti pronalaženja izgubljenih letova u današnje vrijeme. Jimmy Hoffa. Jimmy Hoffa, rođen 1913. godine, bio je američki sindikalni lider i predsjednik Međunarodnog sindikata šofera. Postao je poznat po svojoj borbi za radnička prava,
ali i zbog korupcije i veza s organizovanim kriminalom. Tokom 1960. godina Hoffa je osuđen za prevaru, zloupotrebu sindikalnih fondova i pokušaj podmićivanja članova poroti. Osuđen je za zatvorsku kaznu, završio je u zatvoru, ali izašao prije odsluženja pune kazne. Nestao je 30. jula 1975. godine. Hoffa je posljednji put viđen u Michiganu. Iako su provedene brojne istrage, njegovo tijelo nikada nije pronađeno. Njegov nestanak ostaje jedna od najvećih misterija u američkoj historiji, a mnogi vjeruju da je ubijen zbog svojih veza sa mafijom. Stigli smo samo kraj još jednog videa. Ako želite još ovakvih videa, zamolio bih vas da ostavite like i da se pretplatite na naš kanal. Do idućeg videa imate jedan veliki pozdrav.